Prvi dvodnevni trkački vikend u street raceu u Mostaru se završio prošlog vikenda. Dosta rekorda je oboreno. Najveći broj takmičara, njih 230. Najveća poseta, po mojoj proceni, između 5 do 7 hiljada posetilaca samo drugog dana. U jednom momentu su šankovi ostali bez pića, te smo čekali 2 sata pre nego što su ponovo počeli sa prodajom. U klasama 14, 15 i 16 preko 40 takmičara u klasi. U klasi 9 2 takmičara. Nisam više u mogućnosti da pratim sve klase, te imam snimke od klase 13 ka bržima. Međutim, pošto se smrklo kada su se vozile klase 10 i klase 11 prvog dana, nema njih i nema dodele pehara. 2 moja snimka su mi donirana od strane Valentine Ambruž i Luke Božovića, inače ni mene na snimcima ne bi bilo. Za dalje neću dati komentar, jer nemam logove od merne službe, te ćete morati slušati voditelja na trci. Šta će biti u vrhu, za sada Đuka vodi, ali evo ide i lijeva traka se približava. Je li došlo? Nije došlo do probijanja, bravo! Klase 12 Ljubo Kuzmić u stazi lijevo, Elvis Mulmić u stazi desno. Nadamo se da neće doći do probijanja. Peđa Urošević desno. Znači vođa. Đarac desno. Odmah se vraćate nazad. Ovo je bila finalna vožnja klase
klasa 9. Vujanović protiv... Uroš Tešanović lijevo, Dušan Kajaković desno. I evo te prestigo. Finale klase 12. Jesu naši finalisti zaslužili jedan veliki pljesak. Ajmo ljudi malo pljeska za finaliste. Ljubo Kuzmić i Slovan Bertošević. Gledamo finale klase 12. Ćoti! Traka lijevo, 11 desno, 20.